Evo, danas smo se okupili ovdje kod nas na stadionu. Na današnjem treningu je prisutno 27 igrača. Od tih imamo četvoricu koja su ovdje na tom nekom probnom radu, pa ćemo njihovom statusu odlučiti u dogledno vrijeme. Prva faza priprema će biti ovdje odrađena u Tuzli. Zavisno znači od vremenskih uslova, sve će zavisno od vremenskih uslova koliko ćemo se dugo zadržati u Tuzli. Međutim, imamo u planu isto tako početkom drugog mjeseca da odemo negdje u toplije krajeve na taj završni dio priprema gdje ćemo imati i adekvatne protivnike. Mi se nalazimo u jednom nezavidnom položaju na tabeli i bit će veoma teško sa postojećim igračkim kadrom da ostvarimo naše ciljeve, a to je opstanak u Premier Ligi. Naravno da će biti povećanja, znači nama treba i povećanja u svakoj liniji tima i već se radi na par provjerenih imena. Mislim da ćemo, ako se dogovorimo s tim, ako ih uspijemo da ih dovedemo, da ćemo biti zadovoljni s njima i da će naravno popraviti kvalitet naše igre. Velika je čast i odgovornost raditi u klub kao što je fudbalski klub Sloboda, pogotovo sad što sam šef stručnog štaba. Međutim, ja sam ovdje, mogu tako reći, pola života svog, tako da znam šta ovdje znači i koja je odgovornost. Međutim, ne bojim se sa svojim stručnim timom uopšte posla. Nadam se da će igrači ispuniti sve što od njih očekujemo i da neće uopšte doći u pitanje opstanak u Premier Ligi.